Drago mi je da sam sa dragim sportskim prijateljem Arminom Topalovićem, predsjednikom karate kluba Perfekt i čovjekom koji je pokrenuo ovu sjajnu priču. Armine, evo, na početku odmah reci nam kakve su ti impresije, evo kako je turnir već krenuo, već dosta se mečeva odradilo. Prije svega želio bih sve da pozdravim gledaoce koji nas prate i moram priznati da sam i sam iznenađen odzivom, kvalitetom i kvantitetom dolazaka klubova. Ja sam bukvalno ovih zadnjih dana na izmaku sve neke snage, zadnji toni snage su uložili kako bi ovo takmičenje opravdalo epitet prvog Sarajevo Perfect Glory Kupa All Karate Stars. Zaista onaj All Karate Stars su danas tu, dakle svi su željeli da dođu, da se okušaju, da osvoje ovo takmičenje. Ako kažemo da ovo takmičenje je za prvi put brojalo preko 1100 i nešto kategorija iz 72 kluba iz 6 zemalja, to vam dovoljno govori o kakvom kvalitetu i snazi takmičenja se radi. Mislim da možemo biti svjedoci da je na pomolu jedno rađanje jednog prepoznatljivog turnira koji će, vjerujem, u budućnosti biti jedna velika ispitna stanica za mnoge takmičare, kao što je to ovom prilikom za takmičare za svjetski kup u Umagu. Tako da kao organizator mogu biti i više nego prezadovoljan time što su masa klubova došla da podrže, da pokažu poštovanje. Prije svega bi se želio da zahvalim svim trenerima, trenericama, klubovima, roditeljima koji su ukazali povjerenje i doveli svoju ekipu na ovo prestižno takmičenje, tako da sam još uvijek pun emocija i mislim da još uvijek nisam svjestan šta se dešava. Karate sezona je zaista bogata turnirima, kako u Bosni i Hercegovini, ali tako i takmičenjima na međunarodnoj sceni. Evo, ljetni mjesec je, neki su možda već poželjeli se i odmora, ali evo, došli su ovdje na vaš turnir. Otkud uopšte hrabrost da se odlučite u bogatom kalendaru da priključite i svoj turnir? Pa da budem iskren, ovo je bio i neki test za mene kao jednog sportskog radnika koji za sebe ima preko 20 godina staža u karateu, da se okušam kao i organizator jednog takmičenja. Iskren da budem, bio sam na početku s nekim očekivanjima da budem i zadovoljan i sa 400-500 takmičara, obzirom u kojem smo dijelu mjeseca i da je to prvo takmičenje. Međutim, sam ambijent, sam broj klubova, sam broj takmičara govori o tome da ovaj rad koji radim, da je to zaista nešto što radim cijelim srcem i bit ću tek zadovoljan onda kada svi ostali budu na ovom takmičenju. Ja se izvinjavam ako je bilo i propusta neki koji je vjerovato kao i na svakom takmičenju moglo da bude, ali mislim da je, opet kažem, da možemo da budemo svjedoci rađanja jednog takmičenja koji će biti sigurno jedno od onih koji će mnogi klubovi sa zadovoljstvom svrstati u svoj kalendar. Sigurno da jedno ovako dešavanje nije lako organizovati i siguran sam da si ti pokretač i čovjek koji je apsolutno najviše dao u organizaciji ovog turnira, ali siguran sam da ima tu još ljudi koji vrijedi spomenuti i da nam kažeš koliko je bilo teško organizovati ovo takmičenje. Obzirom da smo prije neka dva i pol mjeseca krenuli malo ofanzivnije sa organizacijom, zaista je jedna bolna tačka svakom klubu i kolektivu ta neka financija. Ja moram biti zahvalan prije svega BH Telekomu koji je svojstveno podržao ovu manifestaciju, zatim Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo, kao BH Sigurnost, Nezavisnom bloku, zatim mnogim firmama koji su nesebično dali sve od sebe da bi ovo takmičenje danas bilo u ovakvom sjaju kakav je danas ovaj turnir. Iskreno se nadam da je ovo samo jedan početak i sretan sam što mnogi takmičari danas, mnogi treneri su zadovoljni, presretni ambijentom,
Sudije, ono što sam ona isto također zadovoljan, su rekli da je ovo jedno takmičenje koje treba da se njeguje i prelazi u tradiciju, tako da još uvijek, kao što sam malo prije rekao, sam po tim nekim emocijama, utiscima, ne želim biti ni subjektivan ni objektivan, već pokušavam biti realističan. Iskreno se nadam da sam barem koliko toliko opravdao očekivanja svih vas i ovom prilikom se još jednom zaista od srca zahvaljujem svima koji su podržali ovo takmičenje. Ne možeš mnogo da pomogneš svojim takmičarima na tatamiju kao organizator, mnogo je posla u toku samog turnira, a vidimo tu da je i bogat fond nagrada, odnosno pehara, medalja, naravno bira se najbolji učesnik, odnosno najbolja ekipa Glory Cupa All Karate Stars. Siguran sam da će svi oni sa velikom energijom da uđu u borbe, kao što to već i rade, i da će borba biti do samog kraja neizvjesna kada su u pitanju oni najbolji. Reci mi, šta je tu od nagrada i da li tvoj klub učestvuje, nije običaj, da li tvoj učestvuje u borbi za generalni plasman? Ovako, prije svega, naš klub je naravno domaćinski u svim segmentima zauzeo jedan stav i mi smo van konkurencije i bilo bi nekorektno i nefer prema ostalim prijateljskim klubovima. Znači, mi se ne računamo u generalni plasman, ni po broju masovnosti, ni po broju osvojenih medalja. I opet kažem, sretan sam po pitanju toga. Druga stvar, ono što bi također istakao na ovom takmičenju, jeste nagrada od generalnog sponzora Hayashi. Dakle, gdje sponzor nagrađuje prvake sa kimonima, rukavicama, majicama i tako dalje. Ono što je također vrijedno spomenuti je upravo što ste vi jedan od glavnih krivaca što je ovo ovako propraćeno i što smo uveli i live stream, tako da ovo takmičenje zaista može da opravda sva neka, da kažem, balkanska i evropska rangiranja jednog takmičenja. I ono što je meni želja jeste da ovo takmičenje upravo poprimi dimenziju neke A1 lige takmičenja, što zaista dajemo sve od sebe. Opet kažem, ne bi bilo ovo sve moguće da cijeli operativan tim iza ovoga ne stoji, tako da zaista sam pun impresija. Ono što mi je žao jedino na ovom takmičenju, što nisam uspio ni jednom takmičaru da sjedim svom iz kluba na klupi, što je sigurno za mnoge takmičare i taj neki hendikep. Međutim, ne može čovjek sve u jednom uvijek i da ima. Sretan ću biti ako se ostvarimo u ovom slučaju kao dobri organizatori, dobri domaćini. Ako Bog da, bit će prilike i na drugim takmičenjima da nastavimo nizati sjajne rezultate. Klub se pobrinuo zaista za sve po pitanju nagrada i od Dukat Luktalisa da nagradi sa vrijednim nagradama prvake, zatim da zaista svi budu na kraju krajeva zadovoljni, opet kažem, što je jako važno. I ono što mi je posebno drago jeste što je ovdje cijela Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, koja je u punom sastavu podržala ovo takmičenje, i ovo samo govori da naša zemlja Bosna i Hercegovina može zajedno i treba zajedno, i drugačije nam nema, a da kažem, te neke perspektive. Sretan sam što su se najjači klubovi odazvali, Karate klub Energija, koji je, svjedoci smo proteklog mjeseca, osvojio tri medalje na svjetskom kupu Umagu, koji nas je proslavio bukvalno, i ponosan sam što takve ljude znam, gospodina Branka Derajića i Popovića, tako da rade sjajan posao. Zatim Karate klub Omladinac, koji nas je podržao sa svojim šampionima svijeta i Europe, kao i mnogo brojni jaki klubovi, gdje ne želim da sad nekoga izostavim. Zaista veliko hvala svima, veliko hvala i vama koji ovo uvijek propratite na profesionalan, vrhunski način. Ja kažem, bez vas ovo ne bi bilo ni blizu ovako kako jeste, da maksimalno sebe ne zalažete u ovome. Hvala najljepše. Hvala vama puno.